Drugo, društvo i ekonomija. 13. Od čojstva do etike. Vijesti, 25.2.2015. Preuzeo Mirsad Dlakić. Svima su nam poznati primjeri čojstva i junaštva Marka Miljanova. Bilo je tih primjera koji su zavrijedili da budu sačuvani od zaborava, ali su ipak bili rijetkost u tom vremenu prožetom tradicionalnim običajima, ali i surovim životnim uslovima, čestom bezakonju, bezvlašću. Da su bili pravilo, a ne izuzetak, ne bi bili primjeri i vjerovatno ne bi ni bili zapisani i ovjekovječeni. Još da dodam da se čojstvo kod nas po tom dijelu definiše kao odbrana drugog od sebe, a junaštvo sebe od drugog. Nedavni slučajevi otkrića vinobrana u mesu primjeri su nedostatka čojstva ili bolje reći savremenim jezikom nedostatka poslovne etike, jer vođeni sopstvenim interesom mesari su zapostavili opšti, ugrozili su zdravlje građana. Iako se dosta o tome raspravljalo u medijima proteklih nedjelja, osim obećane strože inspekcije i kažnjavanja, sve se završilo na negodovanju građana. Ono što se desilo u Bjelopoljskoj bolnici također je u direktnoj vezi sa nedostatkom poslovne etike. Ljekari i pomoćno osoblje su dužni da štite zdravlje pacijenata, a ne da ono bude ugroženo sa fatalnim posljedicama uslijed prljavštine i infekcije. Nije su bili u stanju da zaštite od sebe samih one kojima su bili dužni da pomognu. Poslovne etike fali i kada plaćamo račune za struju koju nijesmo potrošili zbog ko zna kakvih i čijih gubitaka na mreži, ili kada je račun za vodu 4 puta veći nego prethodni mjesec, kao meni na primjer, iako smo potrošili otprilike isto. Kad se samo sjetim da nas još od osnovne škole počnu potkradati nastavnici na ocjenama, nepravednim ocjenjivanjem pa sve do namještenih konkursa i partijskog zapošljavanja nakon svih škola, a što se također može svrstati u kategoriju potkradanja vremena, života ili sudbine, onda ni toliko pominjena krađa na izborima nije ništa neobično. Naravno, ako je zaista bilo, jer nema sudskih presuda, uprkos navodnim dokazima. Ali bit će krajnje neobično ako budu učestvovali na narednim izborima ti koji su pominjali krađu, ako su međuvremeno ne ustanovi da li je zaista i bilo na prethodnim izborima. Ovo je primjer gdje etika gubi bitku sa ličnim interesima. U sistemu koji funkcioniše na način da se udovolji ličnim interesima, gubi se osjećaj za opšti interes i brigu o drugima. A tamo gdje se ne brine o drugima, fali etičnosti, fali čojstva. Počinje borba za opstanak koja se svodi na grabež i otimanje. Takav društveni sistem nema perspektivu razvoja, naprotiv, nazaduje i odumire. A rezultat svega je poremećen ili čak izvrnut sistem vrijednosti, jedna od fraza ne manje pominjana od fraze korupcija i kriminal. Vremenom se tako naviknemo i oguglamo, pa nam se pojmovi poput krađa, pljačka, otimačina, namještanje itd., a sve iz naše svakodnevnice toliko domaće i postanu normalni dio života da nam ni ne smetaju. Vidite samo koliko se puta na dan pomene korupcija i kriminal, pa kad neko pomene skoro isto, kao da kaže dobar dan. Postalo je, čini se, i moderno ponavljati K&K. Kao što će nas to što više pominjemo i izgovaramo te dvije riječi približiti Evropskoj uniji i NATO-u. Zaboravlja se ipak da se za te ciljeve traže rezultati, konkretni potezi, i da priča prolazi kod nas, ali ne i kod onih koji odlučuju o prijemu. Srećan sam što Crna Gora, to jest njeni građani, nijesu više taoci kapa. Nema više subvencije cijene struje iz džepova građana u krajnjem ishodu, nema neovlaštenog preuzimanja struje za kap iz regiona, nema garancija za koje je garantovala vlada bankama. Ipak ostaje bojazan da država ne bude talac pokrenutih tužbi od strane bivšeg vlasnika kapa pred međunarodnim sudovima i da vlada ne bude talac 24 neuplaćena miliona za kap od sadašnjeg vlasnika. Jedan od bitnih razloga zašto je kap morao da propadne, bankrotira, je i nedostatak poslovne etike. Jedan od ključnih uslova za opstanak kapa u budućnosti, siguran sam, je uspostavljanje poslovne etike na svim nivoima. I investicije se mogu svrstati u domen poslovne etike, jer ne bi bilo etički ne omogućiti radnicima pristojne uslove rada, zaštitu životne sredine,
zaštitu na radu i prevenciju od nezgoda i nagrađivanje za postignute rezultate, tamo gdje dolazi do nesrećnih slučajeva i povreda na radu. Kao što smo svjedoci ovih dana u Željezari, osim organizacije i poštovanja procedura i propisa, fali i poslovne etike. Upravo ovih dana primjera radi. Alba iz Bahreina, među najvećim proizvođačima aluminijuma na svijetu, ostvarila je rekord od 4 miliona radnih sati bez povrede na radu, a koja bi uzrokovala izgubljeno vrijeme. Tamo gdje fali etike, cvjetaju zavist, pakost, ljubomora. Ono što vrijedi propada, ono što ne valja dolazi do izražaja i nameće se kao nova vrijednost. Siguran sam da će neko reći, čitajući ovaj tekst, pusti etiku, kakva etika, imam preča posla. Ipak, šta ako je upravo ta etika ključna za razvoj i prosperitet jedne kompanije ili države, a da mi nijesmo ni svjesni toga? Napokon, mogli bi se zapitati šta bi bilo da nije bilo primjera čojstva i junaštva kroz historiju, da li bismo danas uopšte postojali kao narod, imali državu? Kakav ćemo biti narod i kakva će nam biti država za par stotina godina zavisi i od primjera etičnosti danas. Dobro bi bilo da to razumijemo i ne ostanemo zarobljeni u začaranom krugu, u prostoru i vremenu. A hoće li nas iz tog kruga izbaviti pojam čojstva ili etika, manje je bitno. Važno je da razumijemo i prihvatimo suštinu. Na tim temeljima treba graditi dobru strategiju za budućnost.